uči. Uči. Uči u ime gospodara tvoga koje stvara. I mnogi su otišli u svijet da traže znanje. Otišli iz svog zavičaja, svog doma, svoje koljevke, u potrazi za onim uzvišenim, onim što prosvjetljava čovjeka, što ga čini većim, jačim, sretnijim, ljudskim. Sandžak, taj bajrak što se vije usred Balkana, ta regija od 8678 kvadratnih kilometara i 400.000 stanovnika, osta i trećine ljudstva siromašniji, postavši jedna od rijetkih regija na svijetu gdje tri puta više stanovnika živi izvan svoje matice. Ja sam Šefka Begović-Ličina, inače majka troje djece koja su studirali van ovog Pazara. To je bio period kad sam ja ulagala velike napore da im pošaljem torbe hrane i ispraćala ih na autobuske stanice i uvijek se sećam tog drhtaja u sebi i tuge za njima kad su odlazili. Kad je bilo hladno, kiša, pratila sam ih na stanicu. Tada nije bilo univerziteta u Novom Pazaru i oni su bili prinuđeni da studiraju van. Ali svanu dan, kad dođuše veliki ljudi i rekoše i ovdje, i ovom narodu treba dati izvor znanja, nije su mu dovoljne samo osnovne i srednje škole. Ovaj narod treba nešto više. Njemu treba univerzitet. Ustanova koja će nuditi svjetlost uma. Ne samo djeci 11 opština koje pripadaju regiji Sandžaka, već i šire, internacionalnije. I osvanu u Novom Pazaru, na toj staroj raskrsnici Balkana, internacionalni univerzitet. Sada, 8 godina nakon osnivanja, nastava na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru se odvija na preko 11.000 kvadratnih metara moderno opremljenog prostora. U nastavi učestvuje oko 300 univerzitetskih profesora i saradnika koji izvode nastavu na više od 20 studijskih programa, osnovnih, master i doktorskih studija. Nastava je organizovana u skladu sa Bolonjskom deklaracijom i svi studijski programi se izvode u skladu sa Evropskim sistemom prijenosa bodova. Pored svoje obrazovne, univerzitet veliki značaj pridaje i svojoj razvojnoj dimenziji, te su stoga na univerzitetu osnovani i kao posebne organizacione jedinice funkcionišu sljedeći centri. Računarski centar, biznis centar, karijer centar, izdavački centar i univerzitetski kulturni centar, od kojih svaki na svoj način doprinosi ekonomskom, kulturnom i naučnom razvoju čitave regije. Na univerzitetu postoje dva računarska kabineta sa posljednjom generacijom računara, univerzitetska biblioteka sa čitaonicom koja raspolaže velikim fondom naučne i stručne literature, kao i pristupom elektronskim bibliotekama širom svijeta. Na univerzitetu
funkcioniše studentski parlament koji se bavi vannastavnim aktivnostima studenata i zalaže se za unapređenje studentskog standarda. Predstavnici studentskog parlamenta su i članovi savjeta i senata univerziteta. Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru se sastoji iz 6 departmana. Departman za ekonomske nauke, Departman za pravne nauke, Departman za prirodno-tehničke nauke, Departman za pedagoško-psihološke nauke, Departman umjetnosti i Departman za filološke nauke. Na Departmanu za ekonomske nauke obrazuju se kadrovi koji će moći da uspješno odgovore na zahtjeve savremenog dinamičnog tržišta, ekonomski stručnjaci koji će preduzetnički duh i energiju ove regije usmjeriti u pravom smjeru razvoja. Departman za pravne nauke je mjesto gdje znanja stiču budući advokati, sudije, pravni stručnjaci u privredi i javnoj administraciji, ali i budući kriminalisti i pravnici unutrašnjih poslova. Departman za prirodno-tehničke nauke obrazuje budući informatičare spremne da prihvate izazov razvoja informacionih tehnologija i njihove primjene. Na Departmanu za pedagoško-psihološke nauke obrazuju se budući psiholozi kao i vaspitači djece predškolskog uzrasta. Studenti koji studiraju na Departmanu umjetnosti su se svojim radovima već dokazali na brojnim domaćim i međunarodnim manifestacijama. Departman za filološke nauke sastoji se iz 3 katedre. Katedre za srpski i bosanski jezik i književnost, katedre za anglistiku, katedre za germanistiku. Ova katedra postoji od osnivanja univerziteta. Koliko je katedra za njemački jezik i književnost bila za ove prostore bitna, govori činjenica da svi diplomci sa ove katedre već su našli stalno zapošljenje u raznim školama i uspješno prenose svoje znanje na osnovce i srednjoškolce. Djeci naše regije, a i šire, ova katedra je pružila priliku da uče i nauče jedan veoma bitan svjetski jezik. Iz klupa ove ustanove pod vođstvom stručnog osoblja, kvalitetnih profesora i asistenata, kao i šefa katedre, docenta dr. Bisere Suljić-Boškajlo, izrastaju veoma kvalitetni profesori njemačkog jezika. Ovo je odjeljenje prvo dva u ekonomsko-trgovinskoj školi i komercijalni smer. Učimo njemački jezik i drago mi što imamo priliku da učimo još jedan svjetski jezik.